Ratni vojni invalidi čine značajan dio populacije u boračkoj kategoriji. Trenutno ih u Republici Srpskoj ima oko 31.000. Mnogi od njih su ranjavani više puta. U boračkoj organizaciji Republike Srpske ističu da treba odati dužno poštovanje njihovim naporima za stvaranje Republike Srpske i odbranu slobode. Ratni vojni invalidi pokazuju značajnu solidarnost sa ostalim boračkim kategorijama, prije svega sa solidarnost sa nezaposlenim demobilisanim borcima i spremni su da prije svega u prioritet se uzme rešavanje upravo te kategorije koja možda i najteže živi. Dakle, ponavljam, radi se o demobilisanim nezaposlenim borcima i mi smo na putu da bar poboljšamo položaj te kategorije, ako ne da je rešimo na način kako bi to bilo pošteno i kako bi bilo pravedno. Članovi Odbora ratnih vojnih invalida boračke organizacije nisu zadovoljni mjerama koje su preduzele nadležne institucije, iako su zahtjevi za poboljšanje materijalnog položaja upućeni početkom decembra prošle godine. Na današnjoj sjednici donijeto je nekoliko zaključaka, traži se da se poveća osnovica za obračun ličnih invalidnina za 10%, a čelnicima Elektroprivrede Republike Srpske će se uputiti zahtjev da se zaposleni iz boračkih kategorija i porodica poginulih boraca zadrže na poslu. Odbor je zaključio da vezano za ovo što smo sudionici svi, vezano za predsjednika boračke organizacije i za optužnicu koja je protiv njega podignuta zvanično 31. decembra prošle godine, odbor kao i svi ostali organi boračke organizacije pruža punu podršku generalu Savčiću, njegovoj odbrani, nastavljanju dokazivanja istine i pravde pred sudom Bosne i Hercegovine. Ta njegova borba nije u interesu samo njega lično, na takav način pokušava se dokazati istina i pravda vezana i za one veliki broj slučajeva koji je do sad vođen i za ljude koji su neopravdano i bez ikakvog zakonskog uporišta osuđeni, izdržavaju sada kazne, a i sigurno i za one koji će, nažalost, i u narednom periodu protiv mnogo ljudi se vodi istraga. Jednostavno njegova borba će ići u pravcu ne odbrane samo njega, nego odbrane lika i djela srpskog borca. General Savčić, kome je tužilaštvo Bosne i Hercegovine ograničilo nastupe u medijima u dijelu koji se odnosi na optužnicu protiv njega za pomaganje u ratnom zločinu počinjenom 1995. godine u Srebrenici, rekao je da su borci u situaciji da se svaki dan bore za istinu, kao i da moraju čvrsto braniti ono što je naše, a ne dovoditi u pitanje prava drugih koji žive pored nas. On je najavio da će ove godine 25 godina slobode obilježiti forumom boraca koji će biti posvećen miru i budućnosti.